Javno preduzeće Toplana Stara Pazova raspolaže sa 4 kotlarnice, jednom u naselju Banovci Dunav, sa koje toplotnom energijom snabdeva oko 1100 korisnika ili 58.000 kvadrata, a na 3 u Staroj Pazovi ove su grejne sezone priključeni i novi korisnici. Ove 3 toplane u Staroj Pazovi greju 39.000 kvadrata, s tim što smo na sistem Toplana Centar priključili od 1.11. zgradu Prezident, a od 1.1.2017. prikačena je i zgrada u Svetosavskoj 13 do 15. Kotlarnice rade na gas, na vreme je izvršen remont, kažu nadležni, tako da do sada nije bilo nikakvih problema, a ni korisnici se ne žale. Ja imam grejanje, tu u ovoj zgradi stanujem, sve u redu. I noću greju kad je minus, mislim da kad je minus 10, u principu jeste toplo. Oni inače odlično greju, tu nema nikakvih primedbi, na vreme počnu sve, samo kaže nije mi jasna toliko cena. Cena toplotne energije je promenjena početkom grejne sezone 2016-2017 i obračunava se na osnovu metodologije koju je propisala Vlada Republike Srbije. Ona iznosi 94,8 dinara po metru kvadratnom za korisnike stambenog prostora i 118,5 dinara za korisnike poslovnog prostora. Grejanje radi standardno radnim danima od 6 do 22, nedeljom od 7 do 22, državnim praznicima neprestano, a tako je i u vreme veoma niskih temperatura. Da ne bi došlo do zamrzavanja vode u sistemu, odnosno u toplovodima, preko noći se ostavljaju svi kotlovi na sistemu onog rada minimuma, to je znači temperatura vode se spušta na 40-50 stepeni. Meteorolozi najavljuju ledene dane, a u toplani u Staroj Pazovi kažu da korisnici ne treba da strahuju i da će praznike da provedu u toplim stanovima.